Novinarka Liljana Smajlović očitala je lekciju opozicionarima i njihovim medijima rekavši da je vrlo upadljivo da glumca Sergeja Trifunovića ne brani niko od onih koji su na sva zvona branili hrvatsku pevačicu Severinu. Liljana Smajlović istakla je koliko su se tajkunski mediji i lideri opozicije pokazali licemernim, jer nisu odbranili glumca Sergeja Trifunovića, a svi oni su se oglasili bili kada je bila u pitanju hrvatska pevačica Severina odsustvo podrške Sergeju Trifunoviću kao našem državljaninu koji je osetio silu Hrvatske države na sebi, vrlo je upadljivo da ga ne brani niko od onih koji su skakali na severinu. Ja sam videla puno propagandnih debakla i političkih promašaja, ali ovaj da ti sam pristaneš da pomažeš da se u ovoj zemlji napravi podela na one u taboru, da se vojska na Kosovo vrati, a da ti budeš u taboru, da se Severina u Srbiju vrati kada dođe demokratija. Ja stvarno ne znam da li može gore i gluplje.